Priroda uvijek pronalazi način da se obnovi. Sunčevim zrakama. Snagom toplih izvora. Kada sunčeva svjetlost dotakne valove. Nevjerojatna moć pročišćavanja. Dala nam je inspiraciju za asortiman Beko Hygiene Shield. Sunčeve zrake prilagođene UV tehnologiji u ormarićima, sušilicama rublja i hladnjacima. Dezinficiranje bez štete. Sunčevom toplinom u perilicama rublja za temeljito čišćenje. Vrela, poput zasićene pare velike snage, upregnuta u tvoju pećnicu da očisti ambalaže i kuhinsko posuđe. Užarena toplina koja dezinficira sve u perilici posuđa i snaga valova koji stvaraju prirodni kisik, prilagođen ladici za deterđent, ubija više od 99% bakterija i virusa. Pročišćavajuća snaga prirode, sada na dohvat ruke.